Rekoh ja da ministri špartaju zapadnom Srbijom, Jasna Matić u gde? U Ljuboviji? Tako je, kojim povodom? Ljubovija je dobila još jedan turistički lokalitet. U selu Drlače otvoren je vidikovac sa kog se pruža prelep pogled na prirodne lepote ovog kraja. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić svečano je otvorila vidikovac i asfaltiran prilazni put u dužini od 3,9 km u selu Drlače u opštini Ljubovija. Novi put olakšaće život meštanima ovog kraja i unaprijediti turističku ponudu Ljubovije, koja sve više postaje atraktivna turistička destinacija. Resorno ministarstvo za trgovinu, turizam i telekomunikacije je u periodu 2015. zaključno sa današnjim danom uložilo preko 74 miliona u različite infrastrukturne projekte razvoja u opštini Ljubovija, pre svega turističke infrastrukture i naravno nekih promotivnih aktivnosti i događaja koji su se u prethodnim periodima organizovali. I mi želimo da pokažemo i opštini Ljubovija i čitavom ovom prelepom azbukovačkom kraju da je turistički potencijal ogroman i da treba stvarati nešto što se zove turistički proizvod, kako bi između ostalog i reka Drina i kanjon Trešnjice i naravno planina Bobija bili što više posećeni i kako bi opština Ljubovija postala turistička destinacija prepoznatljiva na našoj turističkoj mapi. Predsednik opštine Ljubovija Milan Jovanović kaže da je ukupna vrednost ove investicije oko 35 miliona dinara, od čega je 30 miliona finansiralo ministarstvo, a opština Ljubovija nešto manje od 5 miliona. Opština Ljubovija je dobila još jedan značajan lokalitet turistički, gdje svi naši dragi gosti, turisti koji će doći, moći da upoznaju prirodne lepote s kojima smo okruženi. A ono što je za mene kao predsjednika opštine i najbitnije na čitavom ovom projektu je to što, kako nazvanim, što saznajemo nekoliko ljudi koji su odavde otišli davnih dana i planiraju da se vrate i da ožive svoje ognjište. I velika je zainteresovanost za kupovinom placeva na ovom lokalitetu, što samo znači da će ovo selo da živi, da je pred njim lepa budućnost. Ljubovija je u prošloj godini doživjela ekspanziju poseta domaćih turista zahvaljujući svom geografskom položaju i prirodnim bogatstvima. Sa vidikovca opremljenog durbinima pruža se prelep pogled na kanjon reke Trešnjice, rezervat Beloglavog supa i reku Drinu. Zbog loših vremenskih uslova posetioci su ovog puta ostali uskraćeni za uživanje u pogledu, ali mi smo imali priliku da pre završetka radova zabeležimo nekoliko kadrova.